Oha! Dobrodošli nazad na stranicu Capital Estate Balkan. Capital Estate firma vam pomaže da pronađete idealnu nekretninu baš za vas. Molim vas, ne zaboravite da lajkate ovaj video, da se pretplatite i da zapratite našu Instagram stranicu. Danas vas vodimo u jedno selo da vidimo kakav je to život u turskim selima. Ajde! Selo Ormana je isprepleteno sa prirodom i historijom, sa čistim vazduhom i uglavnom očuvanom lokalnom arhitekturom. I evo, nakon 2 sata vožnje od centra Alanje stigli smo u naselje Ibradi, tačnije u selo Ormani. Zbog čega je selo Ormani poznato? To jeste zbog kopčanih kuća ili dumeli evler na turskom. Tu smo sada sa jednom nanom koja upravo pravi pekmez od grožđa. Kolay gelsin nanane. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor. İyi gidiyor. Ne kadar olacak pekmez? Çok az kalacak. Şu kadar ancak kalır şeyin dibinde. Ha, tamam. Evet. İnşallah lezzetli olur. İnşallah. Çok teşekkürler. Selo je poznato po povijesnim građevinama jedinstvenim za ovu regiju, a nazivaju se kopčane kuće. Najvažnije karakteristike kuće su da su izgrađene bez upotrebe maltera ili cimeta. Svaka od kopčanih kuća, koja pokazuje savršenu izradu drvenih ukrasa, ima povijest od 300 do 400 godina. Idemo da pogledamo o kakvim se to kućama radi u ovom naselju. Prkoseći vremenu, do danas se uspjelo sačuvati više od 300 ovakvih kuća. Domaćini su veoma prijatni, tako da će vas i sami pozvati da ih posjetite u njihovim domovima. Ovdje se nalazi ormar, znači u ovom prostoru je ormar za odjeću, knjige i tako dalje, a iznad se nalazi stalaža gdje možete redati šta god želite. Ova kuća je stara oko 90 godina. Ovdje lokalno stanovništvo prihode zarađuje baveći se zemljoradnjom ili prodajom metala. Evo, ovaj gospodin pravi stvari od metala, tako da nam pokazuje zapravo šta on može napraviti sve od metala. İsminiz? Benim ismim Hatice. Hatice yani. Bak işte böyle tarak, keser. Keser. U selu Ormani imaju jednu osnovnu školu, jednu srednju školu, a najbliži univerzitet nalazi se u Antaliji ili Alanji. I evo nas na drugom mjestu koje smo trebali posjetiti za danas, to jeste Altınbeşik pećina, koja se nalazi samo 3 km udaljena od Ormana sela. Ovo je 3. u svijetu pećina po veličini, a 1. u Turskoj. O kakvoj pećini riječ? Ajde da vidimo. Altınbeşik mağarası ili prevedeno na naš jezik pećina Zlatna Bešika dobila je ime poredeći most u obliku koljevke koji se nalazi na sredinu prvog sprata i sastoji se od prirodnog kamena bloka žute boje zbog minerala koje sadrži. I evo sad se pripremamo da uđemo u pećinu. Imaćemo i našeg vodiča koji će nam detaljno objasniti zbog čega je ova pećina posebna. Evo čekamo sad da on dođe ovdje i onda se vidimo u pećini. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Teşekkür ederiz bizi uğurladığınız için. Ne demek? Peki bu mağara hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz lütfen? Tabii ki. Mağaramız ismi Altınbeşik Mağarası. Antalya ili İbradi ilçesi Ürünlü mahallesinde bulunmaktadır. Türkiye'nin en büyük, dünyanın 3. büyük yeraltı gölü mağarası. Evet. Bunun denmesinin sebebi girişinde 200 metrelik bir göl, devamında 44 metrelik bir tırmanıştan sonra 2. kat ve 3. katının bulunması ve keşfedilebilen kısmı şu anda 5,5 kilometre. Yani mağaranız 3 katlı bir mağara. Evet, yukarıya doğru. Yukarıya doğru 3 kattan oluşuyor.
turistler için sadece bu alan mı açık? Evet, şu anda turizm için sadece giriş katı açık. Burada 15-20 dakikalık bir bot turu yaptırıyoruz. 200 metre içeriye gidip geliyoruz. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Artık umarım Balkan'dan da çok gelmiş olur. İnşallah biz herkesi bekliyoruz buraya. Herkesi ziyarete bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Nažalost, ovo jezero nije stanište vodenim životinjama zbog raznih minerala koji se nalaze u njemu. Drugi sprat u pećini mogu posjetiti samo stručnjaci za pećine sa posebnom opremom. I evo nas u Ejnif Poljani. Kao što vidite iza mene, tu su konji. Zaista je ovdje prelijepo mjesto da dođete sa vašom djecom zbog čistog zraka, divljih životinja, da ih vidite kako žive u njihovom prirodnom staništu. Ejnif Poljana je bilo mjesto puno karavana Saraja. To jeste cestovno sratište za prihvaćanje i smještaj karavana. Ova poljana ima površinu od 90.000 hektara. Bit ćete zadivljeni divljim konjima koji slobodno lutaju Ejnif Poljanom. Također, možete vidjeti i ruševne Tol Hana koji se koristio kao karavan saraj u doba Selđuka. Nadam se da ste uživali u današnjem videu, a ne zaboravite da lajkate ovaj video, da se pretplatite na naš YouTube kanal i da nas zapratite na Instagram stranici. Do sljedećeg viđenja!